Pa većina islamskih učenjaka kažu, ako bi bolesnik postio, taman s poteškoćom, ili ako bi bio putnik pa postio, da je njegov post šta? Ispravan. Da je njegov post ispravan. Naravno, uz ovo razumijevanje, oni koriste i hadise, što je nezaobilazno. Da se Kur'an ne može razumjeti nego posvetom sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I isključiti sunnet iz razumijevanja Kur'ana je katastrofalna greška. I nema veće greške od ote. I ovako često možete vidjeti, čovjek obrađiva jednu temu, tematiku određenu obrađuje, i prvo šta uradi, on pohvali Kur'an, Allahova riječ, mutevatir, prenešeno, muslimani složni, da je to tačno. Do tog momenta nije sporno. Šta nakon toga? I obrađuje tematiku jednu, na 20 stranica ne spomene ni jednog jedinog hadisa. Pod izgovorom da je Kur'an prenešen kao mu. I sve što ne može proći njegovo shvatanje i njegovo razumijevanje, on kaže to se odbaciva. Taman da ga je zabilježio Buharija na 20 mjesta u svome sahihu, to mene ne zanima. Jedan od njih je napisao članak, kaže, čovjek ulazi u džennet svojim dijelima, a ne Allahovom milošću. Dobro, šta ti je dokaz? Pa šta mi je dokaz? Uzvišeni Allah u Kur'anu brojnim ajetima spominje to. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. To je džennet koga ste dobili zbog onoga što ste radili. Pa kažu uzvišeni Allah spominje da je džennet, da su ljudi služili džennet šta svojim djelima. وَلِكُلِّنْ دَرَجَاتُ مِمَّا عَمِلُوا. I svakome od njih pripada deređa s od onome što su radili. هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Hoćete li biti nagrađeni? Hel tužzeuna illa ma kuntum ta'malun. Hoćete biti nagrađeni ili shodno onome što ste radili. I tako brojni ajeti u tom smislu. Dobro, šta ćemo sa hadisima koji govore? Odbacimo hadise, iako bilo kod Buhari i kod Muslima. I kaže, mi smo ehlul Kur'an. Ti si ehlul Hewa. Ti slediš svoj strah življiv. To tako niko nije prišao u Kur'anu tako i na takav način tumačio i onda to dokazuje nakon toga nigdje ne spominje ni riječ sunneta, kamoli hadis. I kao da je to došao sunnet, sunnetom udaraš na Kur'an, sa Kur'anom udaraš na sunnet, kao da su to dvije različite, ne znam, ideologije ili dva različita izvora i onda tu ima nekakva oprečnost. To ako din dušmani uspiju izgraditi to razumijevanje kod vjernika, da tako olahko odbacuju sunnet i da razdvoje Kur'an i sunnet, da kažu držite se Kur'ana, Kur'an je to je Allahova riječ, je li tako koja je objavljena. Oni ne trebaju ništa više, to je dovoljno.